U pogonu pekara Zlatni klas dnevno se proizvede 15.000 veknih hleba. Po najsavremenijoj tehnologiji, na modernim mašinama koje bi mogle da stanu rame uz rame onima koje se koriste u Evropskoj uniji, proizvode se i raznovrsna peciva i slatki program. U ovom pogonu, ali i maloprodajnim objektima, zaposleno je oko 70 radnika. Zoli Vojinović pekarskim poslom bavio se 10 godina u pekarama manje gobima. Ovde tokom smene zamesi i ispeče oko 500 vekni. Radim u Zlatni kas devet meseci već, radim na nevnu proizvodnju, mislim persu i ovo za našu prodavnicu je nešto malo. Sa ovim pogulom smo stvarno zakružili jednu priču, mi imamo naših šest maloprodajnih objekata, mi sad, za sad njih snabdevamo, a već smo počeli da radimo i sa velikim marketima, sa velikim sistemima, ovaj, tako da očekujem u ovoj godini da ćemo imati rast, ovaj, rast proizvodnje. Pogon pekare posjetio je podpredsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Vasin. On je istakao da je Zlatni klas danas jedna od najmodernijih pekara u Vojvodini koju je pokrajina i pomogla prošle godine kroz odobravanje subvencija za zapošljavanje u iznosu od 4 miliona 350 hiljada dinara. Obavešteni smo od vlasnika malo čas da postoje vrlo značajni javne nabavke i tendere gde oni dobijaju poslove i u Zrenjaninu i u okolini u celoj Vojvodini. I to je ono upravo što smo želeli da smatramo da se privreda u suštini mora bazirati na ovakvim preduzećima. Na malim i srednjim preduzećima 31 lice je prošle godine uz pomoć pokrinjske vlade i naših subvencije ovde radno angažovano. Proizvodnja teče normalno i mi smo danas došli da obiđemo ovaj pogon, da ohrabrimo vlasnika. Vlasnik pekare kaže da je svaki posticaj za mala i srednja preduzeća od velikog značaja. Značilo je dosta, zato što smo mi primili dosta ljudi još smo zaposlili i stvarno smo zaokružili neke radove koje ne bi uradili još najmanje 7-8 mjeseci do godine dana, mi smo ih već priveli kraju. Dosta nam je značio posticaj, svaki dinar iz posticaja ovaj, stvarno svima mnogo znači. Miroslava Vasin istakao je da svako ko je spreman da realizuje ideje poput ove može računati na podršku pokrajinske vlade i sekretarijata za privredu.